Zahvaljujući podršci lokalne samouprave grada Kragujevca, Opera Nova i Kragujevački orkestar večeras će organizovati koncert Bahove muzike u Knjaževsko-srpskom teatru sa početkom u 20 časova. Izvođači će biti članovi Kragujevačkog orkestra i Kragujevačkog pevačkog društva. Ovom prilikom mogu da najavim već unapred izdefinisane događaje, a to su opera koja će biti organizovana u novembru i koncert simfonijskog orkestra u decembru.